Ibn Kajim je rekao, riječ tuga se ne javlja u Kur'anu osim u kontekstu zabrane i negacije, a razlog za to je jer od tužnog srca nema nikakve koristi. Najdraža stvar šeitanu je da rastuži vjernika tako što će ga odvesti s pravog puta. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se utjecao Allahu od tuge. Ibn Kajim je rekao, tuga slabi srce i umanjuje predanost za napretkom, a šeitanu nije ništa draže od tužnog vjernika. Iz tog razloga budi sretan, optimističan, imaj lijepo mišljenje o Allahu. Imaj povjerenja u ono što je Allah u stanju učiniti i osloni se na njega. Pronaći ćeš sreću i zadovoljstvo u svakoj situaciji. Ibn Kajim je također rekao, ne umanjuj svoju radost sekiranjem. Ne uništavaj svoj um pesimizmom. Ne kvari svoj uspjeh obmanom. Ne potiri tuđi optimizam svojim pesimističkim predviđanjem. Ne remeti sadašnjost misleći o prošlosti. Ako sagledaš svoje stanje, uvidjet ćeš da ti je Allah dao stvari koje nisi niti tražio. Imaj povjerenja u Allaha da ti on neće dati ništa osim ako u tome ne leži neko dobro za tebe. Ti možda spavaš dok se vrata dženneta otvaraju zbog dova koje neko čini za tebe. Slavljen neka je Allah. Možda za tebe dovi neki siromah kojem si pomogao. Ili neko tužan koga si razveselio. Ili neko pored koga si prošao i kome si se nasmiješio. Ili neko od koga si otklonio neku poteškoću. Nikada ne podcijeni ni jedno dobro djelo. Jedan od časnih prethodnika je rekao, dovim Allahu za nešto što mi je potrebno. Pa ako mi on usliša, bivam sretan jedan put. Ali ako mi ne usliša, onda se moja sreća deseterostruko uvećava, jer prvo je bio moj izbor, ali drugo je bio Allahov izbor. Es-Saadi je rekao, život je svakako kratak, pa ga nemoj još više skraćivati brigom, tugom i žalošću. Budi vlasnik srca koje u sebi nosi sreću i zadovoljstvo. Neka te Allah usreći i neka nam Allah svima oprosti.